Afu anhum wasfah. Oprosti im i pređi preko toga. Oprosti im i pređi, nemoj da im ne oprostiš. Pazite, neka čovjek pređe preko nečega, a nije oprostio. To je opasno. To je opasno. Zbog čega? On ga samo čeka na nišan. Kad će sljedeći put da mu iđe da ga kazni za ono prvo. Nego kaže Allah smatra, pazite Allah smatra. Mogu da kaže pređi preko toga, samo je lahman. I ti pređeš, a vamo se jedeš. Nego kaže Allah smatra, oprosti i pređi preko toga. Kad oprostiš više ne mora se vraćaš ono prvo što je bilo. Jesi onaput me zgazio, sad ću ja njega paka nogom. Jesi onaput sam mu ja, više neću sigurno. Dosta sam mu više. Ne, to nisi postupio kako treba. Jer Allah kaže oprosti i pređi preko toga. Nemoj da se osvrćeš, ko da nikad to nije bilo. Kad nekom insanu prosti, posebno ovdje, fa'fu. Ovo fa'fu znači pobriši, da više nema nigdje tamo zapamćeno. Ko kad brišemo telefonično da ga prodamo, pa 2-3 puta u memoriju brišeš, pa čistiš da slučajno nešto ne ostane. I ovdje pobriši da ne ostane tamo negdje, da ga čekaš na nišan ili na met. Nego pobriši i pređi preko toga. Uzvišeni Allah s.w.t. također kaže fasfahi safhal džemil, lijepo pređi, lijepo. U drugom kuranskom ajetu, lijepo pređi, ne može samo ono pređi, nego lijepo opet nađi metod da to uzdržiš se radi Allaha subhanahu wa ta'ala.